spletu slučajno se ja da ne znam kako i uljepe po pokrivača nema. Ili Mesec i njegove sestrice Zvezdice, da li smo uvidjeli lice? A dobro je bilo, da li znaš da se da ne mrava se ovakve umaš? Preko brda, preko staza, vidjela sam Deda Mraza, išao je duž zavejanih staza. Vetrovi su jaki bili, pokloni se izgubili. Pozovite Mesece i Zvezde, mozete stazice, da bi poklon našu decu obradovao. Hoćemo, hoćemo, to nije šala. Znamo da ga čekaju deca, velika i mala. A ja ću prestati da padam, to će mu pomoći. Ja se nadam. Deco, da li možete da sačekate još pola sata? Deda Mraz samo što mi je zazvonio na vrat. Negde na severnom polu. Sva su deca dobro bila, poklone su zaslužila. Ali Velina nikako da stane, da poklone odnesem na sve četiri strane. Evo mene, dobri deda, samo te gledam kako se po ovoj vejavici muži. Moći ću ti, deci, da poklone uručiš. Gle, nema više pahu, kao da me čuva. Ajde, izvadi onaj džaket snega, pa da požurimo preko brega. Moram da ponoći stići, svu decu obići. Gle, Mjesec i Zvezda su nam osvetlili put, da više ne budeš ljubav. Zapevajte jako i mi ćemo poklone uručiti samo tako. Šta bi ti, dečače, htjela? Puno zdravlja, sreke, radosti, da svako dečje lice ostane krasno. A ti, devojčice? Da svako dete mirno spava, da svi imaju ista prava. Deca iz grada, deca iz sela, deca crna i deca bela. A vi, deco? Mir u svetu, dingo! Ti majka, ti dete.